Animal Mechanicals, we Animal Mechanical can. Rex Mechanos Nazan. Jednorog Mechanoletač. Komodo Mechano Majstor. Miš Mechano Brzi. Bigfoot Mechano Rastezljivi. Animal Mechanicals, Mechano. Otok Mehano Džuboksa. Ekipa za pet kreće na zadatak. Dobro jutro, ekipa moja. Dobro jutro, Solo. Danas imamo velik zadatak. Okay. Vaše odredište je otok Mehano Džuboksa. Gdje bi boperi vole plesati. Plesati? I ja volim plesati. Ali iz nekog razloga bi boperi su prestali plesati i sad su jako žalosni. Jedni mali bi boperi. Vaš je zadatak otkriti zašto su bi boperi prestali plesati. I potaknuti ih da ponovno počnu. Ekipa moja, možete li to? Mi možemo baš sve! Idemo! Nas, na otoku Mehano Džuboksa. I gledajte, biboperi samo stoje. Uopće ne plešu. Kladim se da znam u čemu je problem. Biboperi jednostavno trebaju naučiti neke dobre plesne pokrete. Gledajte dobro, mali biboperi. Bigfoot, moćni plesač, pokazat će vam neke super plesne pokrete. Vidite? Ovaj zadnji pokret zaboravite. Možda bi bolje plesao uz glazbu, Bigfoote. Rekao si glazbu, Mišu? Da. To je to. Nema glazbe. Biboperi mogu plesati samo uz glazbu. Nema problema. Moćni Bigfoot će to srediti. La, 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 la. La, la, la. Bigfoote, mislim da se biboperima ta glazba baš ne sviđa. La, la. Moramo naći neku drugu vrstu glazbe. Ali gdje ćemo ovdje naći nešto što svira? A šta je sa onim džuboksom? Džuboksi sviraju glazbu. Točno, džuboksi sviraju glazbu, Mišu. Jednostavno pritisneš gumb i... Dobro, džuboksu, sviraj nešto. Ha? Nema glazbe? Možda trebam jače pritisnuti gumb. Vrijeme za lupanje. Ne, Bigfoote. Nije baš pametno lupati po gumbima od džuboksa. Nije pametno lupati po gumbima od džuboksa. Znam to. Hej, ekipo, gledajte ovo. Čemu služe ove rupe? Aha, u tim rupama bi se trebali nalaziti glazbeni diskovi. Zato znači džuboks ne svira. Nema glazbenih diskova u njemu. Ali gdje bi mogli biti? Vi, boperi, znate li gdje su glazbeni diskovi? Šteta, ali sad bar znamo što tražimo. Tri nestala glazbena diska. Idemo. Glazbeni diskovi! Izađite, izađite gdje god bili. Jeste li čuli ovo? Poznat mi je taj smijeh. Može dolaziti samo od jednog mehano stvorenja. Jive žabe. Ta Jive žaba drži nešto plavo. I okruglo. To je sigurno jedan od nestalih glazbenih diskova. Super. Hej, Jive žabo. Mogu li dobiti taj glazbeni disk, molim te? Hej. Uhvatite taj disk. Još jedna Jive
Aj, oj, džaj žabe se vole igrati. Moglo bi biti nezgodno. Džajv žabe bacaju diskove prebrzo. Ne možemo ih uhvatiti. Prebrzo? Ništa nije prebrzo za mene. Ja sam super brz. Miš! Mehano, brzi! Mišu, a sad vratimo te diskove u džuboks. Tu su rupe za glazbene diskove. 1, 2, 3. A tu su i glazbeni diskovi. 1, 2. Nema trećeg diska. Možda će džuboks raditi s dva diska. I dalje ne radi. Trebamo sva tri glazbena diska da bi džuboks svirao. Gdje bi mogao biti treći disk? Džaj žabe! Gledajte, treći disk je na vrhu drveta. Ni džaj žabe ne mogu do njega. Pa mislim da će biboperi morati naučiti plesati bez glazbe. Hajde, malci, plešite sa mnom! Bigfoote, možda bi se netko mogao rastegnuti skroz do gore. Možda čak i dok pleše. Imaš pravo. Rastezanje opušta mišiće. Rastežite se dok plešete, biboperi. Bigfoote, mislim da Komodo želi reći da bi se netko mogao rastegnuti da dohvati disk na drvetu. Misliš na to rastezanje? Tko bi to mogao? Hej, čekajte malo. Ja se mogu tako rastegnuti. Bigfoot! Mehano rastezljivi! Rastezljiv kao veliki gumeni majmun! Još samo malo! Imam te, glazbeni disku! Džajv žabe izgledaju žalosne. Žele se igrati s glazbenim diskovima. Ali ti diskovi su za glazbu, a ne za igranje. Možda će vas cvijet raspoložiti. Ups, slobio sam ga. Gledajte, ladica leti kao i glazbeni disk. Bravo, Bigfoote! Džajv žabe se zabavljaju! Sad kad su džajv žabe sretne, vrijeme je da usrećimo i bibopere! Da, idemo osposobiti taj džuboks kako bi opet zasvirao! Evo ga, sad su sva tri glazbena diska na mjestu. O ne! Poklopac se ne da zatvoriti! Vija koji drži poklopac je vrlo labav. Moramo ga učvrstiti. Ali kako? To je posao za mene. Komodo. Mehano majstor. Wow. Haja. Ne. Baš nezgodno. Aha. Ovo će biti dobro. Jedan moćni mehano ključ će spasiti stvar. Hajja! Komodo je uspio! Čovječe, vrijeme je za ples! Pa kreni, kompa! Radi! Biboperi opet plešu! Zadatak je izvršen. Dobro obavljeno, ekipo.
Bigfoote, što to radiš? Ovaj put biboperi meni daju plesne lekcije. Hajde, dečki, pokušajte, zabavno je. Što kažete, ekipo? Možemo li svi učiti plesati s biboperima? Mi možemo baš sve!